Dobro večer vam. Želim pratiti dnevnik radio televizije Gračanica i na početku vesti dana. Branit ćemo svoje interese bez obzira na gotovo beznadežnu situaciju, rekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vakcina AstraZeneca stigla u Srbiju. Ove vakcine znači još 150.000 vakcinisanih, izjavio Vučić. Žao mi je, Rado, nećete moći sa Kurtijem da pravite veliku Albaniju, izjavio je danas direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Novak Đoković, šampion Melburna, 9. put u karijeri. Vreme sutra, ujutru hladno, ponegde slab mraz i magla. Srbija zna šta su njeni nacionalni i državni interesi. Nastavit će da se bori za svoj narod i njegova prava bez obzira na to što je situacija gotovo beznadežna, poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, upitan da prokomentariše da li Srbija ima odgovor na nove pritiske iz Prištine i Vašingtona i najave o novoj platformi za nastavak dijaloga. Ja vidim da nam i naše unutrašnje političke prilike rešava Albin Kurti i da se onako baš razmileo pričajući o tome kako bi Srbija trebalo da izgleda i ko bi trebalo da bude na vlasti i kako bi trebalo da se ponašamo. Stanete, ćutite, pustite ih, svi su mnogo jaki, svi su mnogo pametni, mi ćemo samo da ih pustimo, nek oni rade svoj posao, mi ćemo da radimo svoj posao. Znamo šta su naši državni, šta su naši nacionalni interesi i to je ono što ćemo mi da uradimo. Mi mislimo da je dijalog važan, mi mislimo da je razgovor najvažniji, a oni ako misle da razgovor nije važan i da će svoje probleme na taj način da reše, ja nemam sa tim nikakav problem. Neko oni, ponovit ću, rade svoj posao, mi ćemo svoj, a vidjet ćemo na kraju krajeva, iako je za nas ta situacija izuzetno teška, gotovo beznadežna posle 2004. 2008. pa ako hoćete i 99. godine, dakle, naše ostaje da se borimo za naš narod, za njegove interese, za naša prava, pa vidjet ćemo dok ćemo i kako da dogovorimo. Nama će biti teško, a njima je, kako kažu i sami, sve lako, a vidjet ćemo to lako kako će da im ide. Vakcina protiv virusa korona britansko-švedskog proizvođača AstraZeneca stigla je danas u Srbiju, a prvi kontingent od 150.000 doza na aerodromu je dočekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Avion sa vakcinama sletao je na beogradski aerodrom Nikola Tesla oko 8 sati. Da bi vakcine AstraZeneca stigle u Srbiju, trebalo je mnogo truda, rekao je predsjednik Vučić i dodao da je naša zemlja ova cepiva obezbedila po apsolutno najpovoljnijim cenama. To nije samo 150.000 doza, to je 150.000 vakcina, zato što ovde revakcinacija sa AstraZeneca vakcinom ide posle 12 nedelja, dakle mi imamo ugovore i ne samo ugovore, već i znamo da ćemo imati te vakcine, dakle ovo što je jutro stiglo na Beogradski aerodrom, znači još 150.000 vakcinisanih ljudi u našoj zemlji. Zamolio je građane da se ne opuštaju, naglasivši da su brojke obolelih i dalje veoma visoke i da tek krajem marta očekuje drastično poboljšanje situacije. Mi smo 756.000 ljudi vakcinisali prvom ili drugom vakcinom, ali računajte da u ovom trenutku imamo tek oko 100.000 ljudi sa 98-99% zaštite od smrti, a ne od zaražavanja, a to su oni kojima je prošlo 10 dana 15 dana od revakcinacije. Dakle, mi smo tek sada počinjemo u stvari stvarni proces zaštite stanovništva. Mi alternativu vakcinama nemamo. Ponosan sam na Srbiju, što je Srbija danas zemlja koja verujem da može da sačuva svoje drugo mesto u Evropi, da se čak proporcionalno broju stanovnika i približi Velikoj Britaniji, da sačuvamo svoje mjesto u prvih 10 u svetu, trenutno smo 6, bili bismo 5, ali jer Sejšel imaju 97.125 stanovnika, oni nemaju ni 100.000 stanovnika, lako je na tako mali broj ljudi vakcinisati naciju, populaciju, ali ponosan na činjenicu što Srbija
po mnogim pitanjima prednjači danas u svetu. Ambasadorka Ujedinjenog kraljevstva u Beogradu Sean McCloud izjavila je da se raduje što vidi dolazak vakcine AstraZeneca. Ova vakcina je razvijena na Oxfordskom univerzitetu radom međunarodnih tima, među kojima su i mladi naučnici iz Srbije. Razvijena je u saradnji sa britansko-švedskom kompanijom AstraZeneca. Ponosna sam što je britanska vlada podržala razvoj i testiranje. Vučić je rekao da je dolazak AstraZeneca vakcina rezultat bilateralnog, odnosno trilateralnog dogovora, kao i da očekuje da će oko još 100.000 doza ove vakcine može stići u prvoj polovini marta. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković poručuje danas na Twitteru predsjednici Evropskog pokreta Kosova Radi Trajković da je po podršci Srba na Kosovu ona statistička greška. U odnosu na izbore 2019. njena podrška je 2021. još manja, dok je srpska lista dobila 96,14 srpskih glasova. Žao mi je, Rado, nećete moći da sa Kurtijem pravite veliku Albaniju. Neće vas narod ni istorija, napisao je Petković. Kancelarija Evropske unije u Prištini saopštila je da je u interesu svih političkih partija na Kosovu da se kreću ka napretku na evropskom putu, kao i u punoj normalizaciji odnosa sa Srbijom, prenosi Gazeta Ekspres. Kancelarija Evropske unije nakon sastanka šefa Evropske unije na Kosovu, Tomala Sunioga i lidera Ramuša Haradinaja, ponovila da je potrebno što pre formirati novu kosovsku vladu, interesuje svih političkih partija, da mogu da napreduju na evropskom putu, kao i u punoj normalizaciji odnosa sa Srbijom, i kaže se u saopštenju. Nastavak dijaloga sa Beogradom je prioritet svih prioriteta i neće biti napretka ni na jednom polju bez rešavanja ovog pitanja, izjavio ekonomski kosovski stručnjak Safet Grđaju. Iako je kandidat za premijera pokreta Samopredeljenje, Albin Kurti insistira na tome da dijalog sa Srbijom nije preokupacija građana Kosova i da neće biti prioritet buduće vlade. Dosta vlada na Kosovu je palo zbog nespremnosti za dijalog koji nema alternativu, istakao je Grđaju i dodao da onaj kog govori da je protiv dijaloga i da neće ispuniti ili implementirati sporazume, misli da greši u startu i ako tako nastavi, neće samo Kosovo pretrpeti posljedice, nego ceo region. Prema posljednjem preseku u Srbiji je za 24 sata od posljedica COVID-19 preminulo 16 osoba. Potvrđeno je novih 2518 slučajeva zaraze koronavirusom. Tokom posljednja 24 sata na Kosovu jedna osoba je preminula od koronavirusa, dok je 298 pozitivnih, prenosi Koha. Prema Nacionalnom institutu za javno zdravlje, u posljednja 24 sata testirano je 2996 ljudi. Preminulo je iz opštine Glogovac, čovjek imao je 39 godina. U posljednja 24 sata izlečeno je 228 pacijenata, čime je ukupan broj izlečenih 58.169 osoba. Od početka pandemije Severna Mitrovica je nažalost na vrhu tabele po broju obolelih na severu Kosmeta. Protiv korone Mitrovčani se bore na različite načine. Jedni se vakcinišu, drugi piju suplemente, a neki jačaju imunitet isključivo prirodnim sredstvima. I pored očekivanja da ćemo koronavirusu nekako stati na put, ova požest ne jenjeva već svakodnevno uzima svoj danak. COVID-19 je naravno odgovoran za velike cifre preminulih i obolelih, a kada su u pitanju mere zaštite, ali naša disciplina baš i nije na zavidnom nivou. Stoga smo pitali naše sugrađane šta misle o vakcinaciji i da li rade na jačanju svog imuniteta. Jesam. I revakcinisao sam se i preporučujem svim mojim poznanicima, prijateljima da urade isto. A vitamine da li pijete? Ne pijem ništa. Poneku rakiju, ali uz rakiju, malo slaninice i belog luka, verovatno to treba da ide zajedno. Ja sam inače preležao koronom, sad ne znam, nisam neki stručnjak da li sad imam ta antitela ili nemam ta antitela, ali svakako vakcinisao bih se, naravno. Da li pijete vitamine? Pa sada ne, trenutno, ali ja sam ranije, kad sam bio zaražen. Da li si se vakcinisao? Ne. Da li ćeš? Pa ne za sad, ne planiram. A vitamine da li piješ? Da. Ono redovno, vitamin C i ono što sam kupovao ranije, to je to. Vodim računa, pazim i to je to. Vakcinisao sam se, oba dvije. Nema ništa toga. Činio sam televizor, kaže, bilo da si se vakcinisao, nisi možda oboliš od korone.
i vakcinisala i revakcinisala. Pa vidjet ćemo dalje. A vitamine, da li pijete? Pijem. Pijem vitamine, pijem vitamin C, cink, selen i tako. Po preporuci farmaceuta. Čuli ste, ima onih koji vode račun o svom zdravlju, ali i onih koji misle da ih ova pandemija neće dotaći. Ako spadate u takve, setite se da ne postoje nedodirljivi i da vas niko ne može zaštititi ako to najprije ne učinite sami. U svetu je od početka pandemije više od 111 miliona ljudi zaraženo koronavirusom. Od posljedica zaraze preminulo je preko 2,5 miliona. Vakcinisanje je jedini način da pobedimo COVID-19, poručuju stručnjaci širom sveta. Izrael je delimično otvorio ekonomiju, što je ujedno povratak normalnom životu koji je omogućila vakcinacije u zemlji gde je skoro pola populacije vakcinisano. Prodavnice su otvorene za sve građane, ali ulaze u teretane, pozorišta, bioskope su ograničene samo za osobe koje su primile dve doze vakcine. Fizičko distanciranje je i dalje na snazi. Svim punoletnim osobama u Velikoj Britaniji biće ponuđena vakcina protiv COVID-a do 31. jula, rekao je premijer Boris Johnson. Više od 17 miliona ljudi je dobilo bar jednu dozu vakcine otkako je počela vakcinacija početkom decembra. Johnson je rekao da bi i ponuđivanjem vakcina celom stanovništvu do jula bilo omogućeno da budu zaštićeni što je pre moguće, a istovremeno bi značilo olakšavanje mera širom Velike Britanije. Australijski premijer Scott Morrison primio je prvu dozu vakcine protiv COVID-a, rekavši da je početak vakcinacije veliki korak koji će omogućiti povratak života u normalu. Očekuje se da će oko 4 miliona Australijanaca biti vakcinisano u martu. Ovog vikenda se navršava godinu dana otkako je Italija zbog korone prva u Evropi uvela lockdown. Zatvaranje je obuhvatilo određene regije poput Lombardije, a drastične mere su tada šokirale svet, piše Guardian. U tom trenutku Italija je imala 152 registrovana slučaja zaraze i troje preminulih od COVID-a, pa je sve delovalo kao preterana reakcija. U Italiji zbog širenja varijanti virusa, pre svega britanskog soja, stručnjaci traže oštre mere ograničenja. Međutim, apeli građanima da izbegavaju velika okupljanja se slabo poštuju. U gradovima širom Italije centralni trgovi i ulice su prepuni šetača, barovi i restorani također, pa policija interveniše zatvarajući pojedine zone. Gradonačelnik Nice Cristian Estrosi predložio je da se u tom gradu uvedu lockdowni vikendom kako bi se sprečio priliv turista i zaustavilo širenje COVID-a. Potrebne su nam jake mere, a to je policijski čas od 18 sati, ocenio je Estrosi za France Radio. Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović na poziv potpredsjednika i premijera Ujedinjenih Arapskih Emirata, vladara i ministra odbrane Dubaja šejha Muhamed bin Rashid El Maktuma prisustvovao je na otvaranju 15. međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme u Abu Dabiju. Ministar Stefanović se pre zvaničnog otvaranja sajma neformalno susreo sa državnim ministrom odbrane Ujedinjenih Arapskih Emirata. Ovaj vodeći međunarodni sajam naoružanja i odbrane dobra je prilika da naša odbrambena industrija prikaže ono što je stvorila u prethodnom periodu i ono što može da proizvede i ponudi, da kažem, svim zemljama koje su za to zainteresovane. Naravno, dobra prilika za naše vredne ljude i za naše fabrike da predstave svoje proizvode, pogotovo nove rakete, minobacačke mine i sve ono što je, da kažem, već usvojeno u naoružanje Vojske Srbije, a povećanog je dejstva i dometa, ali naravno i nove projekte na kojima radimo, koji obuhvataju veoma složene borbene sisteme. Takođe imaću priliku da sa kolegama, ministrima odbrane iz više zemalja sveta razgovaramo o našoj zajedničkoj saradnji i šta je to što možemo da uradimo čak i u ovom složenom vremenu COVID-a, da pomognemo da naša vojska bude efikasnija, da imamo više vežbi zajednički kojima ćemo pomoći da ta multifunkcionalna operabilnost naše vojske bude dobra, a istovremeno naravno da čujem i šta kolege misle o situaciji, šta misle šta možemo dalje da uradimo zajednički i da naravno radimo na sklapanju novih sporazuma kojima će naša zemlja da napravi.
Danas su stigle lepe vesti iz sporta. Najbolji teniser sveta Novak Đoković osvojio je titulu na Australian Openu, pošto je danas u finalu pobedio Rusa Danila Medvedeva 7-5, 6-2 i 6-2 za manje od 2 sata igre. Đoković je u svom 9. finalu u Melbourneu došao do 9. trofeja, što mu je ukupno 18 Grand Slam titula u karijeri. I košarkaši Srbije pobedili su danas Švajcarsku 88-81 u FIBA balonu u poslednjem meču grupe E kvalifikacije za evropsko prvenstvo 2022. godine. Povedom protiv Gruzije u petak reprezentacija Srbije izborila učešće na Eurobasketu koji će biti održan u Češkoj, Gruziji, Nemačkoj i Italiji. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić čestitao je danas najboljem teniseru sveta Novaku Đokoviću osvajanje 9. trofeja na Australian Openu u Melbourneu. Šampione, čestitam ti na apsolutnoj dominaciji, ispisivanju istorije svetskog tenisa i na primjeru svima nama šta znači pobeda, vera, rad i neodustajanje. Hvala ti što si nas kao bezbroj puta do sada učinio ponosnim i srećnim, navodi se u čestitki ministra Udovičića. Prvi igrani film o stradanju nedužnog stanovništva u najvećem zloglasnom ustaškom logoru Jasenovac, koji je sniman na osnovu autentičnih svedočanstava prelivenih logoraša, Dara iz Jasenovca prikazan je sinoć premijerno na RTS-u. Priča govori o periodu 1942. godine, kada posle velike ustaško-nemačke ofanzive na Kozari, lokalno stanovništvo masovno završava u koncentracionim logorima. Ovo autentično ostvarenje, koje je naišlo na veliko interesovanje domaće i strane publike, postalo je predmet žustre polemike nakon neosnovane kritike u jednom američkom časopisu. Svaka srpska kuća širom otvorenih vrata dočekala je sinoć Daru iz Jasenovca, dete istine, koje smo na kućnom pragu čekali više od 75 godina, napisao je na Facebooku direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Sve ove decenije pokušavali su da ućutkuju malenog Buda koji u Darinom naručju potresno pripoveda o tragediji srpskog naroda razumu, napisao je Petković. Petković je rekao da se kao narod vraćamo sebi jer više ne krijemo da pamtimo Jasenovac. Jadovno Oluju, Košare, NATO agresiju. U vremenu kada je sve zastupljeniji elektrozvuk, prava je retkost čuti kvalitetan mladi sastav koji svira rock'n'roll. Izuzetak je tineđerski bend Cambria iz Severne Mitrovice. Kosovska Mitrovica prethodnih decenija iznedrila je mnoge rock'n'roll izvođače. Hosen Pfeffer, Omnibus i Lazy Band su samo neki od bendova koji su priznati ne samo na domaćoj, već i na međunarodnoj sceni. Dolaskom novog zvuka sve je manje bendova koji sviraju ovu vrstu muzike. Međutim, grupa tinejdžera, koja ne odustaje od rock'n'rolla, osnovala je bend Cambria, koji ima predispozicije da osvoji publiku i korača ka zvezdama. Članovi grupe Cambria nisu nastupali za vreme pandemije, ali se raduju u povratku na scenu i vredno rade na svojim autorskim pesmama i pripremi svog albuma. Koje pesme kojih bendova najčešće izvodi? Pa trudimo se da ne sviramo od jednog benda iste, to jest iste pesme od jednog benda konkretno, nego na primjer od stranih bendova uzimamo neke koje su bile malo popularnije ili ne, na primjer Ramones, Blitzkrieg Bop, ili na primjer uzimamo neke domaće malo grublje pesme kao što su Bolesna Štenad. Pa imamo naše autorske stvari, ali u početku vremenom dok sviramo kavere, mi se tako vežbamo da bi napravili naše neke stvari koje ono nekad izvedemo na nekoj svirci, ali ovako generalno nakon što vežbamo kavere možemo da pravimo nešto naše zato što smo već uvežbani i znamo neke stvari kako stoje i to je to otprilike. Ovi dečaci plene svojom harizmom i talentom, sanjaju velike snove, a po svemu sudeći čeka ih blistava karijera i uspon u sam vrh muzičke scene. Sutra je jutro hladno, ponegde slab mraz i magla, u toku dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od minus 2 do 4 stepena, a najviša dnevna od 14 do 17 stepeni. I toliko u ovom izdanju dnevnika. Želim vam prijatno i lepo večer i ostanite i dalje uz naš program.